Broj 9. Nermin Bjelić.
Dame i gospodo, srdačan sportski pozdrav, dobrodošli na finale Omladinskog kupa Bosne i Hercegovine, sezona 2022-23. Fudbalski klub Sarajevo, Fudbalski klub Sloboda. Dame i gospodo, molim vas za malo pažnje. Slijedi intoniranje himne Bosne i Hercegovine. Evo još jednom sastava ekipa, Fudbalski klub Sloboda, prvih 11, broj 12, Ajdin Brkić, broj 4, Zdravko Dakić, broj 5, Danis Bratovčić, broj 7, Amar Pekarić, broj 9, Aldin Mešić, 10, Haris Hasanović, broj 11, Tarik Biserović, broj 13, Ferit Šerbečić, broj 14, Majd Aličić, broj 15, Faris Jašarević i broj 21, Adin Kovačević. Glavni trener Radmir Crnogorac, Fudbalski klub Sarajevo, broj 13, Arman Šutković, broj 2, Halil Kolenda, broj 7, Irfan Ramić, broj 8, Harun Šabanović, broj 9, Nervin Bjeljona, broj 10, Bakir Nurković, broj 11, Kenan Lama Džema, broj 14, Amza Ljukovac, broj 17, Nidal Čelik, broj 20, Muamer Hamzić i 21, Muhamed Buljubašić. Glavni trener Daniel Stojanović, glavni sudac Dragan Kesić Gradiška, prvi pomoćnik Mirza Demir Kakan, drugi pomoćnik Davor Maksimović Doboj, četvrti sudac Antonio Tomić Krešovo, delegat Dragomir Đajić Istočna Iliđa.
poluvrijeme, Sarajevo Sloboda. Thank you.
Peki!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
prvog poluvremena finala Omladinskog kupa Bosne i Hercegovine, fudbalski klub Sarajevo, fudbalski klub Sloboda 0-0.
Izmjena u ekipi Sarajeva u drugom poluvremenu umjesto igrača sa brojem 14, Hamzi Ljukovac, u igri broj 16, Sejid Pramenković. Drugo poluvrijeme. Thank you.
Muamere, ajde Muamere! Igraj! Thank you.
Izmjena u ekipi Sarajeva. Igru će napustiti sa brojem 20, Mohamed Hamzić. U igru ulazi broj 18, Talha Tabaković. Izmjena u ekipi Slobode. Igru će napustiti broj 14, Majid Aličić. U igru ulazi broj 8, Ajdin Beganović. I got it.
Izmjena u ekipi Slobode, igru će napustiti broj 11, Tarik Biserović. Koji glozi broj 16, Ensar Nešić. Izmjena igrača u ekipi Sarajeva. Igru napušta broj 9, Nermin Bijelonja. U igru ulazi sa broj 22, Harun Pločo. Sí.
Slušaj, Talha, Talha! Ostani, Talha! Pani! Izmjena u ekipi Sarajeva, Ignu će napustiti broj 2, Halil Kolenda. U igru ulazi broj 24, Vedar Jakupović. Thank you.
izmjena u ekipi Slobode. Igru napušta broj 10, Haris Hasanović. U igru ulazi igrač sa brojem 18, Jakub Vilatić. Sedmi minut susreta, Sarajevo Sloboda 1-0, gol za ekipu Sarajeva postigao igrač sa brojem 18, Talha Tabaković. Karton u ekipi Sarajeva, igra sa brojem 18, Talha Tabaković. Come on, come on, come on.
Žuti karton u ekipi Slobode, broj 15, Faris Jašarević. Žuti karton u ekipi Slobode dobio je igra sa broj 5, Danis Bratovčić. Izmjena u ekipi Sarajeva, igruće napusti broj 11, Kenan Lamadžema. U igru ulazi broj 4, Alden Šetkić. Kraj susreta, poštovani gledalci, dobili smo pobjednika omladinskog kupa Bosne i Hercegovine za sezonu 2022-2023. To je ekipa fudbalskog kluba Sarajevo. Pobjedonosni pogodak za ekipu Sarajeva postigao je igrač sa brojem 18, Talhar Tabaković, u 87. minuti susreta. Za par minuta slijedi uručenje medalja, dodjela pehara i proglašenje pobjednika kupa. Thank you.
Gospodo, dragi prijatelji, evo stigli smo do završnice Omladinskog kupa Bosne i Hercegovine. Sledi ceremonija uručenja medalja, proglašenje pobjednika, uručenje pehara. Prvo ćemo krenuti sa uručenjem medalja službenim licima večerašnje finalne utakmice. Medalja će uručiti gospodin Ivan Frljić, predsjedavajući komiteta za takmičenje. Zamolit ću službena lica da dođu gore u ložu. Još jednom posjetit ćemo vas. Glavni sudac Dragan Kesić Gradiška, prvi pomoćni bio Mirza Demir Kakanj, drugi pomoćni Davor Maksimović Doboj, četvrti sudac Antonio Tomić Kreševo i delegat suseta bio je Dragomir Đajić Istočna Iliđa. Gospodin Ivan Frljić uručit će medalje i poraženoj ekipi, finalisti ekipi fudbalskog kluba Sloboda Tuzla. Zamolit ćemo ekipu fudbalskog kluba Sloboda da dođu u ložu i prime medalje. Idemo, momci, Sloboda. Idemo svi, momci, gore po medalje. Finalisti Omladinskog kupa, fudbalski klub Sloboda. Za Slobodu igrali su večeras Ajdin Brkić, Zdravko Dakić, Danis Bratovčić, Amar Pekarić, Aldin Mešić, Haris Hasanović, Tarik Viserović, Ferid Šerbečić, Majid Aličić, Faris Jašarević, Adin Kovačević, Muhamed Smajić, Kerim Konajac, Ajdin Dubnjak, Ajdin Beganović, Ensar Mešić, Medin Hrvić, Jakub Vlakić, trener, Gradivir Crnogorac, u stručnom štabu još Samir Kuduzović, Željko Mitrić, Emir Suljević i Indira Efendić. Čestitke i omladincima fudbalskog kluba Sloboda. Hvala još jednom, Sloboda, i puno sreće u narednom kup takmičenju. Medalje i pehar pobjedničkoj ekipi uručit će gospodin Adam Đeniđić, generalni sekretar Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Dame i gospodo, prošle godine, negdje u isto vrijeme, ovdje na istom mjestu, pobjednici su bili omladinci fudbalskog kluba Sarajevo. I ove godine, pobjednik omladinskog kupa, fudbalski klub Sarajevo. A još jedan trofej izborili su
Arman Šutković, Halil Kolenda, Irfan Ramić, Harun Šabanović, Nervin Bjeljunjan, Bakir Durković, Kenan Lamadžema, Hamza Ljupkovac, Nidal Čelik, Moner Hamzić, Muhamed Buljbašić, Eldar Žigo, Alden Šetkić, Din Čerimović, Sejid Pramenković, strjelac pobjedonosnog pogotka, Talha Tabaković, Harun Pločo, Vedar Jakupović, trener Daniel Stojanović, a u stručnom štabu su Semer Čilić, Adnan Salman, Abdullah Honuć i Enes Beganović. Može jedan aplauz za omladince Fudbalskog kluba Sarajevo, tako je. I na kraju medalja za kapitena Sarajevo, a tu je i pobjednički pehar. A pobjednik omladinskog kupa, još jednom, Fudbalski klub Sarajevo. Čestitamo.